Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što smo se ovde svi skupili i što Sombor još jednom ima ovako jednu lepu manifestaciju. 5. put za redom delimo nagradu publike i prvi put imamo tu čast da je podelimo između dve umetnice. U pitanju su Svetlana Zarić sa delom Žuti čovek i Tijana Trkulja sa delom Svetac ljubavi. Ove godine je, ja mislim, preko 600-700 ljudi glasalo, ali svake godine raste broj i posetilaca i umetnika. Ja mislim da Sombor kroz ovaj neki presek može da vidi gde se nalazi u odnosu na ostale gradove, pa boga mi u odnosu na region.